Put oslobođenja, put povjerenja. Zvaničnici Saveza našli su vremena i za puno ozbiljnije teme. Gubitak Elektroprivrede Republike Srpske, na koji su ukazali, iznosi 600 miliona maraka. Kompanija, kažu, služi kao bankomat za servisiranje potreba SNSD-a i nekolicine ljudi bliskih režimu. Najviše štete kompanija je pretrpjela u posljednjih 12 godina kroz prodaju i kupovinu struje. Povlašteni tajkun, koji ne plaća ni koncesije, stvarni vlasnik Elektroprivrede Republike Srpske, sjena iz mafije, sve je ovo Vuk Hamović, poručuju iz SDS-a. Kada vam hitno treba struja, njena cijena je mnogo veća nego inače. Tu nastupa Hamović, jer je sve dobro razrađen plan, te upravo od njega kupujete struju. Informacije koje dobijamo iz Elektroprivrede da su nekada namjerno vršeni ispadi, recimo termoelektrana kad je skupa struja, onda se namjerno ispadnu bez ikakve potrebe, izbaci iz sistema, vama nedostaje struje, onda kupujete struju koju je već Vuk Hamović. Vuk Hamović je napravio termoelektranu stanari, u stvari ispostavit će se da je tu termoelektranu napravio novcima koji su izvučeni tim dogovorenim poslovima iz Elektroprivrede Republike Srpske. Ljudi Vuka Hamovića, njegovih firmi, su imali direktan pristup elektronskoj bazi podataka u kojoj su stizale ponude i pratili ponude ostalih kompanija i onda oni u onom zadnjem momentu izlazili s najpovoljnijom ponudom. Kad bi vidjeli kakve su ponude konkurencije, oni daju pola marke, 10 feninga po megavatu, jeftini uvijek dobijaju i tu je šteta napravljena pod prilike godišnje 50 do 60 miliona maraka. Umjesto da bude stub Republike Srpske, Elektroprivreda je postala bankomat u rukama pojedinaca, kojima je taj isti bankomat donio ogromno bogatstvo. Luka Petrović je objavio 6 vila koje posjeduje smijenjeni direktor Elektroprivrede Željko Kovačić na svoje ime. Bog zna šta drugo ima, kupio neke salone namještaja. Dakle, imovina se mjeri desetinama miliona maraka. Kako je to mogao zaraditi od plate ministarske direktorske od 3000? Zaista upitne kadrovske postavke na čelu zavisnih preduzeća Elektroprivredi i proizvodnih distributivnih i zaista jedan ogroman resurs koji se opravdano čini se sumnja u kompletnoj javnosti da se ne vodi kako treba, da se koristi za stranačka zapošljavanja, za izvlačenje novca, za brojne namještene tendere i tako dalje. To je rezultat jedne vrste korupcije koja je prisutna u javnim preduzećima i u kojoj su rukovodioci javnih preduzeća u suštini stavljeni tu da budu stub pokušaja kreiranja izborne volje građana. Da ne budu slobodni da kreiraju rezultat koji će biti mjerljiv. Pandurević je ranije istaknula i da je došlo do borbe klanova. U ovom slučaju klanovi su, kazala je Pandurević, Nebojša Radmanović i Milorad Dodik. A Dragan Lukač postoji u sistemu kako bi štitio kriminalce, a procesuirao žene koje prodaju cigarete kako bi prehranile porodicu, kazali su iz SDS-a. Znate, Elektroprivreda je jedna prćija koja je rukava mafije i krupni kriminalci su naravno uvaženi članovi društva. Čuvaju mafijaše i kriminalce, a ne da ih hapse i procesuiraju. Ovo je zarobljena država. 600 miliona konvertibilnih maraka nikako nije mala suma. Toga je svjesna i Aleksandra Pandurević, pa je pozvala tužiteljicu Gordanu Tadić da pokrene istragu u slučaju Elektroprivrede Republike Srpske.